Dragi prijatelji sporta, dobar vam dan, dobrodošli u 403. izdanje porodičnog sportskog magazina Sport za sve. U proteklih 7 dana družili smo se sa našim dragim prijateljima iz svijeta šaha, o čemu se radi vidjet ćete naravno u nastavku naše emisije. Dobro nam došli! Srednjoškolski centar Gemita Peyron Banja Luka upisuje redovne učenike u gimnaziju, medicinsku i ekonomsku školu. Od 2012. godine posebnu pažnju posvećujemo mladim aktivnim sportistima, predstavnicima na domaćim i međunarodnim takmičenjima, motivisanim da ostvari svoje sportske snove i steknu adekvatno obrazovanje. Učenjem do diplome, sportom do medalje. Priča koju vam donosimo odigrala se u Lamincima, prijatno mjesto za odmor i uživanje, 40 minuta udobne vožnje od Banja Luke, gdje su se okupili šahisti iz Republike Srpske koji su odigrali drugoligaško prvenstvo u ekipnoj konkurenciji. No, pored ovog takmičenja, održan je i sudijski seminar, a u svemu tome, vjerujem, donijećemo vam zanimljivu priču u kojoj će najviše pričati glavni junaci, a to su šahisti. Pogledajte. Ekipno prvenstvo druge lige Republike Srpske odigrano je od 6. do 9. septembra u Lamincima kod Gradiške i okupilo je 8 ekipa od kojih su dvije izborile plasman u viši rang takmičenja. Isto tako moramo da kažemo da su organizatori uspjeli da pored prvenstva druge lige organizuju i sudijski seminar. Tokom svečane ceremonije prilikom otvaranja turnira učesnicima su se obratili predsjednik Saveza Aleksandar Kovač i direktor takmičenja Miroslav Popadić, a samo takmičenje svečano je otvorio Davor Glišić, načelnik odjeljenja za društvene djelatnosti Gradiške. Treba istaći da je i ovoga puta Šahovski savez u potpunosti sproveo sve neophodne mjere prevencije i zaštite učesnika na prvenstvu, tako da vjerujemo da neće biti neprijatnih zdravstvenih iznenađenja. Šahovski savez, odnosno ljudi koji čine ovu organizaciju, još jednom su pokazali žilavost i otpornost na sve probleme sa kojima se susreću svi sportisti pa i šahisti. Ipak, takmičenja se planiraju i održavaju na opšte zadovoljstvo, o čemu svjedoče i naši sagovornici, koji su nam rekli nekoliko informacija više o stanju u savezu te o organizaciji ekipnog prvenstva druge lige Republike Srpske. Od 15. marta, kada je došlo znači, do promjena u Šahovskom savezu, kada je izabran tim koji je dobitni očito, znači izvršni odbor na čelu sa nekim predsjednikom, to jeste sa mnom, uspio je znači, da reorganizuje stručne službe, da reorganizuje Šahovski savez, da kada su uvjeti dozvolili i uz preporuke kriznog štaba i Instituta za javno zdravlje, prvo smo organizovali u avgustu, znači brzopotezno i ubrzano prvenstvo Republike Srpske u šahu u Bijeljini, a sada smo znači se odlučili za organizaciju druge lige Republike Srpske u šahu. Uslovi, to jest okolnosti koje su znači oko nas, uvjetovale su da se svi rokovi skrate, tako da ćemo do kraja ove godine pokušati da organizujemo i prvu ligu, pokušat ćemo znači, da organizujemo i kadetsko prvenstvo i kup Republike Srpske u šahu u toku ove godine. Da li ćemo to uspjeti, to su nam želje i planovi, da li će okolnosti dozvoliti, nije sve do nas. Vidjet ćemo, vrijeme će dati odgovore, a siguran sam da će organizacija Šahovskog saveza Republike Srpske ugrabiti svaku priliku koja se ukaže. A jedna od sjajnih stvari koje se dešavaju ovdje u Lamincima, pored prvenstva Republike Srpske za drugoligaše, jeste i seminar za sudije. Dakle, ide se u jedno podmlađivanje kompletne infrastrukture Šahovskog saveza, što bih rekao je dobar potez i pogled u budućnost. Pa baš tako, znači tim saradnika na čelu sa mnom, znači ima namjeru da se bavi prvenstveno radom sa mlađim kategorijama i da znači izvršimo podmlađivanje kako šahovske, tako i trenerske populacije uz seminar za šahovske sudije. Na prvoj lizi je ideja znači, da se napravi seminar ponovo za šahovske sudije i za šahovske trenere. Znači rad sa mladima i rad mladih sa mladima je znači neka ideja vodilja koja daje budućnost ovom sportu. Pretpostavljam da bi to trebalo da bude neki model i za neke druge sportske grane, da manji pogotovo da opstanu.
A evo recite nam za naše gledaoce, znam da razmišljate o brojnim dešavanjima u nekom dvokoraku, trokoraku, u nekim, da tako kažem, bliskim vremenima koja dolaze. Šta je to što bi moglo da nas očekuje, osim možda nekih domaćih takmičenja, da li možemo očekivati u nekom doglednom periodu i neki ambiciozniji međunarodni internacionalni poduhvat? Pa mi smo ambiciozna ekipa koja znamo šta radimo i čime se bavimo i mi ćemo svaku priliku iskoristiti, znači, da neko od zvučnih evropskih takmičenja na bilo kom nivou, znači, pokušamo da prebacimo i prevučemo u Republiku Srpsku ili Bosnu i Hercegovinu. Znači, ne bježimo od organizacije Lige šampiona, kadetskih prvenstava, regionalnih prvenstava, kadetskih, juniorskih, reprezentativnih takmičenja. To su neke naše ambicije da pokažemo da znamo i da umijemo. Nadam se da će u vremenu pred nama šah svakako napraviti značajne korake naprijed, a nadam se da ćemo to sve zajedno uspjeti i da ispratimo. U svakom slučaju, zahvaljujem se u ime svih sportista u Republici Srpskoj što ste nam pokazali da onaj ko hoće može i ko umije njemu dvije. Ko hoće može, ko smije, taj ide naprijed. Znači, mi se ne bojimo izazova. Radimo na putu da bude kao da je sve u redu, a ne da će se kojima se susrećemo, mi nadam se da uspješno prevazilazimo i da ćemo prevazilaziti. Bitno je da nismo sami i da ne zavisi od jednog čoveka. Za svakog uspješnog posla mora da postoji tim stručnjaka, saradnika, ljudi koji se razumiju u svoj posao, onda je sve mnogo lakše i mnogo je bolje. Veliko je zadovoljstvo da smo uspjeli da nastavimo sa organizacijom zvaničnih takmičenja Šahovskog saveza Republike Srpske. Uz odličan odziv imamo danas prisutnih 8 ekipa, 8 drugoligaša iz Šipova, Potočana, Banja Luke, Doboja i 4 lokalna kluba sa područja grada Gradiške. Tako da je odziv na jako zadovoljavajućem nivou i ekipe su poprilično ujednačene, tako da će biti veoma, veoma interesantno koje će dve ekipe osvojiti prva dva mjesta i steći prvoligaški status za 2021. godinu. Dakle, visoko izražen takmičarski motiv za sve učesnike, ali rekao bih da svi oni ovdje na jezeru Lamincima uživaju i spremni su da pruže svoj maksimum. Organizacija koliko je bila zahtjevna. Pa pošto je ovo prvo ekipno zvanično takmičenje u 2020. godini, tu je svakako bilo malo teže sakupiti taj broj ekipa kako bi takmičenje i uspjelo, tako da potrudili smo se maksimalno da se kao i na prethodnom takmičenju ispoštuju sve mjere Instituta za javno zdravstvo i preporuke naše kriznog štaba Vlade Republike Srpske, što je značilo da niko nije mogao ući u salu za igru bez mjerenja temperature, bez dezinfekcije i svakako obavezno nošenje maski u sali za igru. Svakako, koliko se moglo, ispoštovali smo i razmak između stolova. Ono što je zanimljivo da kažemo jeste da u sklopu ovog prvenstva Republike Srpske odvija se još jedan izuzetno važan seminar. Upravo tako, odluka novog rukovodstva Šahovskog saveza Republike Srpske jeste da se uđe u podmlađivanje svih kako organizacionih tako i drugih struktura saveza. Ovom prilikom smo uspjeli da organizujemo seminar za šahovske sudije, da podmladimo sudijsku organizaciju i imamo prijavljenih 9 kandidata, tako da ćemo nakon ove druge lige Šahovski savez Republike Srpske će biti bogatiji za novih 9 mladih šahovskih sudija. Nakon 4 dana veoma neizvjesnih šahovskih borbi u motelu Jezero u Lamincima, pobjednika druge šahovske lige Republike Srpske smo saznali tek po završetku posljednjeg 7. kola. Šampionsku titulu je zasluženo osvojila ekipa šahovskog kluba Lijevče iz Nove Topole, dok je drugo mjesto pripalo ekipi Kozare iz Gradiške. Ovim rezultatom su Lijevče i Kozara postali novi prvoligaši za narednu 2021. godinu. Treće mjesto je zauzela ekipa Gambita kao najmlađi sastav na takmičenju i ujedno jedini predstavnik Banja Luke na drugoj ligi Republike Srpske treću godinu za redom. Treba istaći i da su po prvi put na zvaničnom ekipnom takmičenju Šahovskog saveza Republike Srpske nastupili novo osnovani klubovi iz Doboja i Krajišnika. Odigrano je dakle 7 kola po Bergerovom sistemu uz tempo igre od 30 minuta po igraču, a konačan izgled tabele možete da vidite na malim ekranima.
Treba da napomenemo da se takmičenje rejtingovalo kod FIDE Svjetske šahovske federacije za ubrzani rejting. Ekipama koje su ostvarile plasman u prvu ligu Republike Srpske čestitamo na uspjehu, a svima ostalima želimo više sreće drugi put. Na ceremoniji dodjele priznanja čulo se mnogo aplauza, a naravno najviše razloga za zadovoljstvo imali su igrači šampionske ekipe, te smo iskoristili priliku da porazgovaramo sa članovima Ljevča iz Nove Topole. Ja bih izrazio zahvalnost ovim ljudima na odličnoj organizaciji i zahvalio bih se Šahovskom savezu Republike Srpske što je svojim naporima uspio da uopšte ova druga liga se ove godine održi i pored svega, kao što svi znamo, pored svih ovih problema koji nas stišću sa ovom koronom. Zahvaljujem svima na odličnoj organizaciji. Karavan, kao što ste ga vi nazvali, je bio odličan. Iskreno ti budem, mi smo na osnovu klubova koje smo čuli da će učestvovati i očekivali da ćemo osvojiti prvo mjesto, jer poznajemo se mi šahisti svi jedni između drugih i pretpostavili smo da bi trebali da budemo prvi, kao što je to na kraju se ispostavilo da i jesmo. Šta je prelomilo da budete prvi? Pa iskreno ti budem, prelomilo je to što smo u naš klub ove godine doveli jednog igrača iz Maslovara, zove se Stanko Izdragan, koji je mladi perspektivan šahista, jedan od najjačih mladih igrača koji je ovdje kod nas. Jedan igrač puno znači ovaj klub, pošto je čak i pola boda kod nas važno, a kamoli jedan cijeli bod, ali to Dragan je na svojoj tabli imao 100% učinak. Tako da je to i sam po samim poenima značilo, međutim, iskreno ti budem, znate i sami, kad u nekom sportu ima jedan igrač kao recimo Lionel Messi u Barceloni, nije ovaj isto igrač protiv ekipe gdje on igra ili ne igra. Tako da odmah i psihološki utjecaj kad igraš protiv jedne ekipe koja znaš da ima tako kvalitetne igrače, malo je drukčiji. Tako da smo uspjeli da opravdamo ovaj ulogu favorita na ovom turniru. Mislim da je turnir sjajno organizovan, pogotovo u ovo vrijeme korone kada su te zabrane na snazi i sve to. Također ekipe su okupile u velikom broju, doduše 8 ekipa je veoma velik broj u današnje vrijeme, pa i mislim da je stvarno sjajno organizovano, mjesto je lijepo i mislim da je svima pristupačno, pošto je dosta ekipa sa ovog područja. Ti si već evo 2-3 godine, tako da kažem, igrač u usponu, jesi li možda zadovoljan svojim partijama, rekao bih i to prvo mjesto u brzopoteznom šahu, na neki način opravdava epitet da si zaista na tragu pravih majstora? Pa sjajno sam igrao na ovom turniru, pobjedio sam u brzopoteznom, a u ovom ekipnom dijelu sam imao svih 7 pobjeda i 7 partija i naša ekipa je bila prva, tako da nije moglo bolje. I ovdje ima sjajnih igrača i ni protiv koga nema opuštanja, tako da sam svaku partiju morao igrati baš ozbiljno i do kraja. Evo dok mi razgovaramo, prije nekoliko trenutaka izvršeni raspis za prvu ligu Republike Srpske, ti si u matičnom klubu u Kotor Varoši, da li te možda možemo očekivati i na tom takmičenju? Pa najvjerovatnije, ja za Kotor Varoš uvijek imam i prvu tablu, međutim ako me neki drugi klub bude tražio, to će se nekako riješiti, znači sigurno igram za nekog. Šah je tebi donio zaista, da tako kažem, mnogo lijepih stvari. Druženje, igranje, takmičenje, a rekao bih i na ličnom planu uspio si dosta toga da napraviš, pa si za 2019. godinu proglašen i za najboljeg sportistu opštine Kotor Varoš. Koliko ti to znači? Pa veoma mi znači samim tim, pošto sam prvi šahista u istoriji Kotor Varoša koji je to ostvario i imponuje mi veoma kad se kaže da sam najbolji sportista, jer uvijek kažu to je onaj šahista i tako da sam veoma prepoznat u svom gradu. Veliku stvar za razvoj šaha učinili su odgovorni u Šahovskom savezu Republike Srpske kada su odlučili da organizuju sudijski seminar paralelno sa ekipnim prvenstvom druge lige. Seminar je vodio Vladimir Šakotić, čovjek bogate karijere, a istaknimo samo to da je u periodu 2010-2014. Bio izvršni direktor Evropske šahovske unije. Od takvog čovjeka ima šta da se čuje i da se nauči. Šahovski savez Republike Srpske se poduhvatio više poslova u ovom periodu. Jedan od poslova je svakako usvajanje niza pravilnika o takmičenjima šahovskim sudijama kategorizaciji i po meni postoji potreba za vremenom od par mjeseci da se to sve finalizira i da se ti pravilnici polako počnu usvajati na sjednicama upravnog odbora. A s druge strane, sudijska organizacija Republike Srpske treba novu krv, svježu krv. Ljude, praktično mi u svakoj sredini trebamo nekog sudiju.
koji će suditi dečja takmičenja i klubske turnire i vikend turnire i tako dalje. I dva seminara koja ćemo napraviti ove godine su sastavni deo upravo te priče. Jedan ćemo napraviti sad tokom druge lige i on je počeo već sa veoma zadovoljavajućih 10 kandidata, uglavnom mlađih ljudi, zainteresovanih za tu priču. A drugi će biti, verujem, već tokom prve lige ili možda tokom kupa u Republike Srpske. Znači, cilj nam je da 15-20 mlađih ljudi edukujemo, osposobimo za šahovske sudije i time smo već značajno doprinjeli kvalitetu šahovskog života u Republici Srpskoj. Tek smo počeli, vidjet ćemo se u kom pravcu će se to odvijati, optimista sam. I ono što je važno, pojavili se mnogi ljudi koji hoće da rade, da pomažu u šahu, a poznata je stvar da bez ljudi u šahovskim sredinama, bez tih entuzijasta, nema ni šaha. Nadamo se da će to biti zaista onako kako radite, jer počeli ste, rekao bih, prilično ambiciozno, ali sa pokrićem, ono što bar mogu da primijetim unazad nekoliko aktivnosti. Šta je to što na početku, na ulazu u sudijski svijet, ovi mladi ljudi uče? Koje su to teme o kojima ponajviše razgovarate? Pa razgovaramo mnogo toga. Razgovaramo prvo o ulozi i stavu šahovskog sudije, o tome kakav treba da bude šahovski sudije, počeo od toga kakva ličnost treba da bude, kako treba se oblači, kako treba se priprema za turnir. Pa dolazimo do onih tema koje su suština, to su pre svega pravila šahovske igre, ona moraju da se znaju u potpunosti, a zatim tu imamo priču turnirskih sistema, parovanja švajcarskog sistema, rukovanja kompjuterom, programom Swiss Manager, rukovanja elektronskim časovnicima, mjesto i uloga šahovskog sudije, znači ima tih tema, 16 školskih časova se predaje, posle toga je ispit, za većinu njih, pošto polažu za početne rangove, usmeni ispit, tako da to je to, uobičajena priča za jedan četvorodnevni seminar. Evo, imamo upravo priliku da prisustvujemo i prvenstvu Republike Srpske, ekipnom prvenstvu druge lige. Znamo da si prošao sito i rešeto kada je u pitanju šah, od najnižih do najviših takmičenja. Kako ti izgleda organizacija iz sudijskog ugla, kako ti izgleda ovo prvenstvo? Jako dobro. Sala je odlična, poštuju se sve mere epidemiološke, što je jako važno u ovom momentu, da nam se ne desi da nam posle nekog turnira bude zaraženo par igrača i da sve bacimo što smo radili. Što tiče sudija, tu je iskusan već vide sudija Nemanja Šipka svojim zamjenicima, Spomenkom Bavrlićem i Dimitrijom Grčićem koji rade svoj posao dobro. Odigrano je tek prvo kolo, ima igra se 7 kola. Tu će biti brzo potezno prvenstvo koje je već sad postalo tradicionalno. Tako da sve u svemu imamo jednu skroz dobru priču i kako da kažem, Šahovski savez živi onoliko koliko žive takmičenja i šahovski život i s te strane možemo da budemo optimistični. Porodični sportski magazin Sport za sve već godinama radi i najviše pokušava da populariše sport među našom najmlađom populacijom, da im približimo ljepotu bavljenja sportom i značaj i važnost sporta u razvoju tih malih, velikih sportskih ljudskih ličnosti. Pa ja te pitam, kada su sudije u pitanju, na brojnim takmičenjima ističemo to da je važno da na najmlađem uzrastu rade možda najbolje sudije. A kako da uđu najmlađe sudije u takmičenja, to je isto tako delikatan posao, pa je potreban miks iskusnih i novih sudija. Kada su u pitanju kadetska, pionirska, juniorska takmičenja, pretežno ova pionirska i kadetska takmičenja, odgovornost sudija, rekao bih, i tu je isto kada je šah u pitanju, na višem nivou odgovornosti, rekao bih. Upravo sam im to pomenuo sad u ovom uvodnom predavanju. Šahovski sudija nekad počinje da bude psiholog, nekad pravnik, nekad pedagog. Recimo, nekad je veća uloga šahovskog sudije smiri dijete koje je izgubilo partiju pa plače dok mu ne dođe roditelj, nego da presudi neki neodigrani potez ili nepravilan potez u partiji. Znači, tu postoji mnogo, mnogo elemenata. Ali je suština da svaka tva priča ima svoje neke specifičnosti. I recimo, ja sam radio dosta tih dječjih prvenstava gde učestvuju deca od 6, ali i ovi stariji od 18 godina. I upravo, recimo, se na kraju profilišu sudije, specijalisti. I posebno mlađe sudije jako dobro umiju s tom djecom od 8 i 10 godina, jer mlađi imaju i više onako šarma i duha i smisla za to da nekako dijete zabave, tako da te stvari su jako važne. Jedno strpljenje kod šahovskog sudije, jedan dobar, zdrav pristup, jako je važan. Sudija na ulaznim vratima u svijet sporta svakako je jedan vrlo, vrlo važan činilac svakog sporta, a reci mi, da bi došao neko do FIDE sudije, da bi mogao da sudi recimo olimpijske igre, svjetska prvenstva, ligu šampiona, koliko vremena treba?
pa da bi postao neko vrhunski sudija treba između 6 i 8 godina. To je neka, ta su je neka pravila, ali to je neka praksa. Za tih 6 godina on može da postane jako dobar znalac pravila, da nametne svoj autoritet i da ga onda nacionalna federacija počne predlagati za međunarodna takmičenja, da svoj autoritet počne sticati u međunarodnim krugovima. Iz ovog regiona, kad kažem to mislim i Srbije, i Crne Gore, i Bosne i Hercegovine, i Hrvatske, mnogo je ljudi došlo do vrhunskih dometa, tako da ne bi se začudio da neko od ovih koji su danas počeli svoju karijeru nekad postane značajno sudijsko ime. Polaznici seminara odslušali su 16 časova i nakon toga imali su priliku da predstave na ispitu ono šta su naučili. Nije bilo lako. Vladimir Šakotić i Nemanja Šipka, koji su bili ispitivači, bili su strogi i dosljedni da od svih polaznika seminara dobiju kvalitetne odgovore nakon kvalitetnog seminara. Konačnu ocjenu onoga što se dešavalo na seminaru dobili smo od Vladimira Šakotića, sa kojim smo razgovor malo proširili na srodne teme. Pa ja sam zadovoljan, to sam im rekao na zatvaranje ovoga seminara i proglašenju rezultata. Imali smo 9 kandidata, 8 iz Republike Srpske i jednog iz Srbije. Dobili smo jednog nacionalnog sudiju, dobili smo 3 novih regionalnih sudija i 6 klubskih sudija i 5 klubskih sudija. Pokazali su dosta veliku ozbiljnost, pokazali su i dobro znanje na ispitima. A što se tiče samog seminara, mi smo u tih 16 školskih časova, koliko je propisano, potrudili se da kroz dinamično predavanje da im pružimo određeno znanje. Kad kažem dinamično predavanje, materija može biti i dosta suvoparna ako je samo čitate, ali ja se potrudio da im kažem kako se pravila igre kretala kroz istoriju, uloga velikog Božidara Kažića, međunarodnog šahovskog sudije iz Beograda u kreiranju pravila igre, to je vjerojatno najveći ekspert koga je svijet imao kad su pravila igre u pitanju, a ja sam imao čast da sudim s njim takmičenje prve lige Jugoslavije 89. i 90. godine. Pričao sam im kako je jedna brzopotezna partija na Sokocu promijenila pravila igre FIDE, što je jako interesantna priča. Radili smo kroz mnogo pitanja vezanih za praksu na turnirima, kako bi se ko postavljao. Radili smo primjenu elektronskih šahovskih satova. Kandidat za nacionalnog sudiju je imao i pismeni ispit, koji je jako dobro uradio. Naučili su kako da sastavljaju tablice po Bergerovom sistemu iz glave, što je takođe mnogo bitno za jednog sudiju, ne mora uvijek imati tablice pri ruci. Tako da sve u svemu bilo je dobro. Sad, ono što mogu da kažem, to je da ćemo praktično efekte ovoga seminara, nadam se, vidjeti u budućnosti. Planiramo da za istočni dio Republike Srpske i Hercegovinu uradimo drugi seminar takmičenju prve lige Republike Srpske u Dvorovima, da tamo dobijemo recimo ovakav isti približni broj sudija i onda da krenemo da pokušamo da podržavamo te ljude da postanu dobre šahovske sudije. Tako da ja optimista sam, ali ne možemo sve danas reći. Anticipiraš pitanja koja naprosto su prirodno nakon svega ovi momci i mlada dama koja je bila na ovom seminaru imaće sada priliku da sude. Šta? Pa to je ono što sam im rekao. Znate, oni su dobili sad u ruke kao kad vozač položi vozački ispit pa dobije kola u ruke, oni tako sad dobijaju cijel turnir u ruke da sude. I sad to nije više isto. Dobijaš klubsko prvenstvo od 15 učesnika, dobijaš školsko takmičenje od 30 djece, treba to uvoditi, suditi, sastaviti parovi i tako dalje. Ima tu još dosta posla. Moraju dosta kroz prakse da steknu iskustva i znanja, ali sad je sve do njih. Šansu će dobiti. Slušao sam kako si elaborirao pojedinačno svakog od polaznika seminara. Mogu reći da ste, Nemanja, i ti bili prilično strogi. Pa dobro, ali šta je seminar ako sve kandidate pustite da polože za najviše rangove, onda u čemu je svrh? Tako da ja sam pristali sa toga, znate kako je, ovo kaže. Ja sam 1984. godine polagao za klubskog sudiju kod velikih autoriteta tadašnje Jugoslavije. Student sam bio, pa nisam imao para za svih 7 pansiona, nego za 5. I to početno klubsko znanje sam dobro i platio i dosta naučio i to je bila osnova za moju sudijsku karijeru. I gledajući po tome, ja ništa drugo ne mogu bolje željeti njima nego što su oni koji su meni bili u komisiji željeli meni. Tako da u svakom slučaju mislim da je to jedini ispravan put. Poklanjati zvanja i znanja, to je po meni potpuno kontraproduktivno. Ja sam šahovski diletant, jedva da znam kako se šahovske figure pomjeraju po tablici. Dobro, znam sve. Međutim, ono što bi bilo zanimljivo, a čitao sam malo i tvoju sudijsku biografiju i, da tako kažem, funkcionera u svijetu šaha, dosta toga si prošao. Situ i rešeto, od klubskih i školskih takmičenja do
čega? Dokle mogu sudije iz Republike Srpske da dođu? Šta im, kakva im se vrata otvaraju? Kakve im se šanse ukazuju? Zašto da postanu sudije? Pa tu postoji jedna stvar koja će mnogo toga opredijeliti, a to je da li će nas šahovska politika, a politika je važna i u šahu kao i u životu, dovesti do toga da opet u regione budemo u mogućnosti da organizujemo važna međunarodna takmičenja. Ja sam recimo u Crnoj Gori organizovao jedno 15-20 i u Srbiji i u okolnim zemljama 15-20 prvenstava Evrope i onda sam bio u prilici da promovišem i da forsiram te međunarodne, te sudije iz regiona, mlade, koji su recimo od 2003. i prvog tog evropskog prvenstva u Budvi pa do neke 2008. 10. postali pravi eksperti, međunarodni sudije koji su posle imali svoj autoritet u svijetu, nezavisno gde se igra. Od toga će mnogo zavisiti koliko ćemo uspjeti da organizujemo toga u regionu i da praktično promovišemo ove ljude. Jer nije lako nekog regionalnog republičkog sudiju poslati u neku Gruziju, Tursku ili Austriju da sudi. To mora dobiti šansu ovdje. A onda kad postanu svi međunarodni, onda im je široko otvorena vrata. Jer znate kako, svaka olimpijada kad je po jedna nacionalna federacija ima pravo da pošalje jednog sudiju, pa onda možemo dalje da se borimo da putem razmjene pošaljemo nekog i tako dalje. Znači ja vjerujem da su pred nekim od njih, zaista posebno im je mlađima, široko otvorena vrata. Od 30. septembra do 4. oktobra u Banji Dvorovi igra se ekipno prvenstvo Prve lige Republike Srpske, kada će biti održan još jedan sudijski seminar. Nadam se da će nakon ovoga što smo vam prikazali, oni koji su bili u nedoumici odlučiti da ipak krenu i u sudijske vode. To bi bilo sve u ovom izdanju porodičnog sportskog magazina Sport za sve. Septembar polako odmiče, primiče nam se oktobar kada bi već uveliko trebalo da počnu i prvenstva za odbojkaše, košarkaše i rukometaše. No sve u svemu moramo reći da je ova korona iz svih sportskih saveza izvukla ono najgore. Oni koji prate play-off za popunu Premier lige BiH vide kakav se cirkus tamo odigrava. Kada je u pitanju odbojka, najbolje bi bilo da čelni ljudi Alija Fatić i Milutin Popović napuste svoje pozicije i na utakmice dolaze samo kao gledaoci sa plaćenom kartom. Kada je košarka u pitanju, Košarkaški savez BiH daje dovoljno materijala da se o njima pravi jedna satirična emisija i to gotovo na dnevnom nivou, ali ne možemo biti satirični jer znamo da je vijek sportiste veoma kratak, tako da košarkaškim poslanicima, odbojkaškim poslanicima i rukometnim preporučujemo da se prihvate svog posla i rade ga na dobro svih sportista. Mi ćemo naravno pratiti šta se dešava, davati podršku sportistima, a već u narednoj emisiji porodičnog sportskog magazina Sport za sve imat ćete nove priče koje će biti posvećene onim pravim ljubiteljima sporta i pravim sportistima. Do gledanja!